Ja vljamo se sa stadiona Santa Pizza Petragoneza, gdje se okupilo oko 100.000 kurčevih glava. Da prate ovaj meč koji se odigrava u čast Pedroko Kurca. Pedroki Kurac je bio najistaknuti jebaš svijeta. Za ovaj meč spremni su igrači celoga svijeta. Na golu je Pizza Kojama. Bekovi su dva brata Mudata. Half linija John Curton Amerika. Desni half Alajebe Abula Egipat. Napadači su Von Drkoštaj Njemačka, Ala Pedro Naguzi mi se Francuska, Peder Roki Jugoslavija, Brzo Jebić Francuska i Curato Pizzoli Italija. Dve zlatne rezerve su Jan Pojeban Francuska i Pero Autogurović Engleska. Sudije ovog meča su Ala Titi Curato Ugurati Ćuti i Trti mi se Nati i Nati mi se Trti iz Japana. Gdje si prika kreš, šta jebo? Kako si, brate? Moj. Šta nas to čeka u sljedećoj godini? Pa mene neko...